Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić upozorio je danas da Priština nastavlja sa ozbiljnim i opasnim provokacijama koje dramatično ugrožavaju opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Vučić je na preskonferenciji posle sastanka sa 139 političkih predstavnika Srba sa Kosova i Metohije naveo nekoliko takvih incidenata, počevo od najnovijeg upada policije, odnosno Albanaca na teritoriju Zubinog potoka. Kako je rekao, sinoć je kosovska policija ušla na teritoriju Zubinog potoka i otela jedan kamion srpskom autoprevozniku zato što je tobož preko zelene linije uvozio robu iz centralne Srbije na Kosovu i Metohiji, što je, ističe, izazvalo veliki gnev srpskog stanovništva. Vučić je rekao da su tim povodom 10 puta izrekli molbu Srbima da se vrate kućama kako bismo izbjegli dalje incidente. U naredna dva dana sledi prihvatanje novog statuta Trepče, što vodi ka blokadi njenog računa, jer Trepča nije registrovana po srpskim zakonima, već kao UMNIK Trepča, pod okriljem Ujedinjenih nacija. Kosovski Albanci žele blokadu računa, uništenje Trepče Severne Mitrovice do Leposavića, a to bi, kaže, značilo da 2400 ljudi ostane bez posla i bez vazduha za disanje u ekonomskom smislu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 53-godišnjeg VĐ sa područja Inđije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. Sumnja se da je fizički napao suprugu koja je pri tome pala na peć i zadobila teške telesne povrede. Povređena je zbrinuta u kliničko-bolničkom centru u Zemunu. Po nalogu nadležnog tužioca, VĐ je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Osumnjičenom su izrečene obe hitne mere, privremeno udaljenje iz stana i privremena zabrana kontaktiranja i prilaska oštećenoj. Klinički centar Srbije zaposliće više od 100 zdravstvenih radnika, 18 lekara, 84 medicinskih sestara i tehničara na gotovo svim klinikama. Na konkurs koji je objavljen na sajtu Kliničkog centra Srbije se prijavilo više od 100, odnosno 200 kandidata, a u toku je njihova selekcija. U poslednje dve godine u Kliničkom centru Srbije zaposleno je 1200 zdravstvenih radnika. U dva meseca ove godine primljeno je 40 lekara i 115 medicinskih sestara i tehničara. U poslednje četiri godine zaposleno je oko 12.000 medicinskih radnika, lekara, sestara i tehničara, a iz vlade najavljuju da će se zapošljavanje nastaviti. A pokrajinska vlada je na današnjoj sednici, kojom je predsedavao Igor Mirović, zadužila pokrajinski sekretarijat za zdravstvo da započne procedure za nabavku 10 novih vozila za prevoz pacijenata na dijalizu. Za ovu namenu u pokrajinskom budžetu obezbeđeno je 38 miliona dinara. Više od 1000 pacijenata na teritoriji Vojvodine leči se dijalizom. Vozila za prevoz pacijenata na dijalizu godišnje pređu više od 3 miliona kilometara. Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, upravu propisa i nacionalne manjine nacionalne zajednice raspisao je javne konkurse u svim svojim resorima u ukupnom iznosu od 410,5 miliona dinara. Sekretarijat će u oblasti obrazovanja uložiti nešto više od 353 miliona dinara, dok je nacionalnim manjinama namenjeno 57 miliona dinara, saopštila je pokrajinska vlada. Svi konkursi su javni, traju do 15. marta, odnosno 20. marta ove godine, a dokumentaciju i podatke o uslovima konkursa zainteresovani mogu preuzeti u prostorijama sekretarijata ili na zvaničnoj web adresi. Druga sednica Privrednog saveta opštine Stara Pazova, na kojoj će biti predstavljeni javni poziv i aktivne mere politike zapošljavanja Nacionalne službe za zapošljavanje i promovisani program i mere akcionog plana za zapošljavanje opštine za ovu godinu, održat će se sutra 28. februara u Velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi s početkom u 12 sati. Od početka ove godine mesna zajednica Stara Pazova izdvojila je značajna sredstva za uređenje prostorija fudbalskog kluba Jedinstvo kako bi fudbaleri mogli da se spremaju za novu sezonu u boljim uslovima, a ovih dana se sređuju klupe po celom mestu. Sa afričkom kugom svinje za sada se bore Rumunija, Mađarska i Bugarska, dok u Srbiji nije zabeležen slučaj pojave ovog zaraznog oboljenja, ističu u Upravi za veterinu pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Na graničnim prelazima sa pomenutim zemljama pojačane su kontrole, a resorno ministarstvo donelo je naredbu o odstrelu divljih svinja. Ugrožene su i domaće svinje, kojih samo u Vojvodini ima preko 1.200.000. Udruženje Tatamata u saradnji sa humanitarnim nizom Delez Srbija, Bankom hrane Beograd, Udruženjem Dobra vila za vas i Crvenim krstom u Staroj Pazovi danas je organizovalo akciju podele limuna. Oko 600 kg limuna raspoređeno je u narodnu kuhinju, deci i građanima u dečijem dispanzeru i u preškolskoj ustanovi Poletarac i Radost.
Književno veče sa Brankicom Damjanović, autorkom knjiga Rukopis moga brata, Nisam ovo mogla bez tebe, dobro je i rekla je volim te, održano je sinoć u sali Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi. Organizator događaja je biblioteka Petar Petrović Njeguš u Novoj Pazovi. Srpski teniser Dušan Lajović poražen je na startu turnira u Acapulco od Španca Feliciana Lopeza sa 2-1 u setovima. Velika borba viđena je u prvom setu koji je Lajović osvojio nakon tiebreaka. Srpski teniser nalazi se trenutno na 43. mestu na ATP rang listi. U narednom kolu Lopez se sastaje sa Deminausom. Sutra ujutro ponegde slab mraz, tokom dana pretežno sunčano i toplije, vetar slab i umeren, u Vojvodini i na istoku Srbije povremeno i jak zapadni i jugozapadni, najniža temperatura od minus 2 do 3, najviša dnevna od 12 do 19 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.